budućnost, iako to još nije potvrđeno. Još uvijek granično ostaje, dakle, ona prva mogućnost da će avion kretati negdje oko Boga i Sarajeva. Ali kažem, ja sam ne samo danas, nego ova vlasti zadnja dana, svaki dan kontaktirao sa obradom za Hac, zvao i Rasma i Mudersa. Juče kad sam nazvao Mudersa, on kaže, evo ja sjedim vama ovim agencijama i ugovaramo to, još nismo ugovorili, još nismo završili. Tako da su oni, dakle, u ovom vremenu u tim pregovorima, ali nadam se to da će sve biti hajeli, da će se to pripremiti onako kako je predviđeno i da ćemo ako voda u srijedu, bilo izručka ili oko podne, krenuti u Sarajevo, iz Sarajeva put Medine i da ćemo ako voda u srijedu stići u Medinu, a onda poslije toga po programu onako kako je predviđeno. Ja neću više vam oduzimati vremena, molim Allaha Dželešanuhu da nam olakša ovaj put, da nam učini ovaj put sretni, hajirli, da nam ovaj ibadet učini makbul, medrul, da nam hač bude medrul i da se vratimo ako bude sada, kao što je Muhammed Aleyhisselam rekao, da onaj ko obavi hač, a nije pogriješio na njemu hač medrul, vraća se kao od majke rođen oprošteni grijeha. Veselamu. Allah, Đelešanu, nagradi muftiju da ove dobe nego kalkuli i nama ostanu i učit ćemo opet i nikada dobi da svaki hajt dobri je ovim na našim ovogodišnjim hađijama. Ja sam ovaj slušao pa čuo sam dobro da ima ona knjiga o hađu, ona je povelika, poširoka. Ja sam u svojim razmišljanjima iz iskustva u vezi hađa najviše obred po obred se znavati na uštini. Mi koji smo i vodiči, bilo ko, nemamo to kao što za namaz imamo. I veoma je praktično danas radimo ovo, sutra, sljedeći obred i tako dalje. Pošto u našoj vjeri imaju ruhse, olakšice, baš iz tih svojih iskustava, na tri strance sam upute, savjeti, preporuke, poruke hađijama, pa sam to otprintao za i ove hađije, od sebe jednu skromnu hediju, da imate tamo, ali to molio vas da pročitate i da ponesete sobom. I drugi, još jedna stranica o odlikama i vrijednostima zemzem vode. Šta znači doći na izvorište, šta znači piti u vezi zdravlja, da je to najbolja, najzdravija, najljepovitija, najfadilnija voda na svijetu, a vi idete uporno na njen izvor. I već sad vam apelujem ništa drugo nego zemzem tamo trošite, ali nemojte preledan, mada ga preledanog neće ni biti zbog ovih visokih temperatura, čuvajte se da se ne prehladite. Čuvajte se i onih klima koje vas čekaju i u hotelu, i u liftu, i u sobama, i u autobusima, i u kuhinji, i u restoranima. 46 vani, a tamo 20, pa to je šok za organizam. Možda je najveći problem sada što je hađ u ljetnom periodu, ali šta je tu, ne može se pomjerati, bit će to hajri dobro. Ako Bog da ima neki zrak lagahniji, manja vlažnost, pa 10 stupnjeva više koje se tamo lakše se izdrži nego kod nas ova, evo sad koja je trenutna temperatura. Volite Allah Đelešanuhu za ovama, za i vama i svim hađijama olakša i to da nije Allahove pomoći davanja, malo bi ko računali da bi izdržao. Ali Allah svoje goste koji su mu se odozvali u svakom pogledu im olakšava. Muftija da te Allah nagradi, da te olakša i tebi i hađijama, imaš poveliku emanet, 1680 hađija. Ali imao vas i do sada tih emanata, pa hvala vam Božom pomoću da će to i realizirano. Ja bih sada ovih okolo sebe sa moje desne strane zamolio da jednu milagiju malo preda uzme, pa ćemo nastaviti. Allah, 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 daj da vidi Beytullah, Allah, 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 ya Allah, daj da vidi Beytullah.
Bejtulla, sva bogatstva ovog svijeta, u jednom bih času dao, kad bih me ku ugledao, pored Kjabe kad bih stao. Allah, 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 ja